Radovi na rekonstrukciji puta u mjesnoj zajednici Štrbci kod Prinjavora u zaseoku Mamutovac uveliko su u toku. Danas je asfaltirana dionica puta duga 650 metara, a prema riječima mještana rekonstrukcija se vrši zbog oštećenja na putu nastalih prilikom učestalog saobraćaja teretnih vozila tokom izgradnje autoputa. To imamo ranije dogovor, potpisali su direktor puteva Srpske, direktor Makedunac ovih granita i direktor Laktaša. Mi trojica se potpisali da će ove puteve seoske da dovrše kad se ovaj asfalt završi. Koliki značaj zapravo ima rekonstrukcija puta, najbolje znaju mještani ovog kraja koji svakodnevno koriste ovaj putni pravac. Djeca danas odlaze u školu autobusom, autima, učionice u auto kuć, kompjuter, mobilni, to je strašno za omladinu. Kad tad imat će posljedice. Ovaj put ja ću pokušati baš s roditeljima da dogovorim, pošto ima dosta naselja Duronića, Jusupovića, Segića, koji gravitiraju prema centru sela, da mogu ići djeca pješke u školu, biciklimom i naravno možda čak i mopedima, zato što ovaj put neće biti opterećen, nema dosta naseljenih kuća. To je znači šansa da djeca odrastaju zdravo. Mještani Štrbaca kažu da će od sada njihovo selo biti ljepše, urednije i modernije.